Crnogorski pacijenti se više neće upućivati u inostranstvo radi transplantacije bubrega i matičnih ćelija. To je poručeno sa konferencije Kliničkog centra Crne Gore, na kojoj su predstavljeni i neki od istorijskih rezultata. Prvi put u istoriji crnogorskog zdravstva, početkom ove nedelje, 17.2. urađena je transplantacija matičnih ćelija koštane srži, koja se koristi u tretmanu teških hematoloških, onkoloških oboljenja i koja do sada nije bila moguća u našem zdravstvu. Kada je u pitanju autologna transplantacija matičnih ćelija, negdje na godišnjem nivou smo mi imali oko 10 do 15 pacijenata koji su slati ili u nekim drugim ustanovama, dakle u inostranstvu ovdje, a jedan značajan broj pacijenata je slati na Vojnomedicinskoj akademiji. Kada je u pitanju sam čin transplantacije, on je urađen u ponedjeljak 17. Međutim, sama pretransplantaciona priprema je krenula i mjesec dana ranije. Juče je urađena i transplantacija bubrega sa živog donora. U cijelom procesu bila je, kako je saopšteno, značajna i podrška Vojnomedicinske akademije. Pacijent se osjeća dobro i očekujemo da sve dalje bude kako treba. Prve transplantacije iz oblasti bubrega su započete u Kliničkom centru 2012. godine. Kod 2019. godine se program zaustavio zbog pandemije. Ono što mogu da kažem da je ključ u svemu tome bilo sklapanje ugovora sa Vojnomedicinskom akademijom. Ja se nadam da će ovaj početni deo sa dobrim rezultatom i transplantacija bubrega i transplantacija ćelija imati dalju perspektivu i da će se razvijati u jednom dobrom pravcu. No uzalud i savršena medicina, poručuju ljekari, ako građani nijesu svjesni važnosti doniranja organa. Neophodan je jedan opšti društveni konsenzus medija, vjerskih zajednica, svi zajedno možemo mnogo lakše iznijeti taj proces. Idemo dalje sada u promociju, ali onako jednu sistematičnu, kvalitetnu i sa međuinstitucionalnom saradnjom. Bez donora nema ni transplantacija, zato se svijest građana mora mijenjati. U ovom trenutku 64 pacijenta čeka na transplantaciju bubrega, njih 5 čeka novo srce, a 13 pluća. Kada su u pitanju djeca, njih 3 čeka na transplantaciju bubrega, a po 1 transplantaciju srca i jetre.